Primjena zakona o obrazovanju je neophodna kako bi se nasilje u školama smanjilo. Ovaj zakon predviđa primjenu takozvanog trougla. Pod tim trouglom mislim pre svega na rukovodstvo škola, na same nastavnike i na đake, odnosno na njihove roditelje. Svako tu u ovom trouglu ima svoja prava, svoje obaveze i naravno i svoju odgovornost. Radi što efikasnijeg funkcionisanja ovakve saradnje, neophodno je da svaki učesnik ima svest o svojoj ulozi i obavezama koje ova nosi. Cilj nam je da u stvari radimo sa nastavnicima i sa decom u osnovnim školama oko programa nasilja, formiranja onog što želimo jeste medijacijskog kutka u kome bi oni prepoznali šta je nasilje, znali da ga prepoznaju, znali da prepoznaju šta se događa u njihovom okruženju. Kako bi se izbjegle zabune, strogo je definisano ko u kojim prilikama mora da preuzme nadležnost. Prvi nivo nasilja to je ono najmanje kada radi konkretno učitelj i kada mora da obavesti roditelje. Znači uvek mora roditelj, odnosno staratelj da bude uključen. Drugi nivo to je tim koji postoji u školi. I treći nivo to je lokalna zajednica koja podrazumeva i policiju i centar za socijalni rad i tužilaštvo i dom zdravlja. Predviđeno je da ovaj projekat traje godinu dana, nakon čega će biti analizirani rezultati. Na osnovu toga će biti odlučeno da li će se projekat nastavljati i proširivati. Nosioci projekta su Nosens Dialog Centar i Građanski fond Panonija.